U istraživačkoj stanici Petnica u toku je letnja naučna škola i vežbovni seminar iz hemije. Ovogodišnja letnja naučna škola organizovana je kao dvodnedeljni kamp i namenjena učenicima sedmih razreda osnovnih škola koji su zainteresovani za istraživački rad i nauku uopšte. Počela je sa radom 31. maja i trajaće do 13. juna. Kroz zanimljive sadržaje i ispunjene problemski orijentisanim aktivnostima u širokom spektru naučnih oblasti, letnja naučna škola omogućava učenicima da upoznaju brojne oblasti prirodnih i društvenih nauka i izazove istraživačkog rada u modernim laboratorijama i kabinetima uz neograničen pristup savremenim izvorima informacije. U radu letnje naučne škole učestvuje 53 polaznika. Tokom naredne dve nedelje oni će imati priliku da se upoznaju sa mnogim naučnim oblastima, i to daleko podrobnijim nego što im to nastavni program u njihovim školama omogućava. Program letnje naučne škole obuhvata širok dijapazon naučnih disciplina, od arheologije, istorije, psihologije i lingvistike, preko biologije i hemije do matematike, fizike, astronomije i elektronike. Program je intenzivan i sadrži i teoretske i praktične aktivnosti. Veliki deo aktivnosti letnje naučne škole ima multidisciplinarni karakter i cilj mu je da obogati iskustva i znanja mladih učesnika programa. Drugi ovogodišnji vežbovni seminar hemije realizovaće se u periodu od 4. do 13. juna. U radu seminara će učestvovati polaznici koji su ove godine prvi put pohađali neki od zimskih teorijskih seminara hemije. Cilj vežbovnog seminara hemije je da srednjoškolci kroz seriju predavanja i laboratorijskih vežbi savladaju osnovne tehnike rada u hemijskim laboratorijama, da se upoznaju sa planiranjem i postavkom eksperimenata, prikupljanjem i obradom dobijenih rezultata merenja.